U drugom kolu prve ligi Istok za rukometašice, ženski rukometni klub Pirot je juče u Negotinu savladao ekipu Hajduk Veljka sa 40-15. Najefikasniji u našem timu bila je Simona Tančić sa 13 golova, Jelena Stojanović je postigla 9, a Mila Potić 7 golova. Omladinski rukometni klub Pirot je na gostovanju u Nišu poraženo druge ekipe Železničara sa 35-34. Kod domaćina najbolji je bio Milovanović sa 10 golova. Kapiten Pirota Cvetković postigao je 9, a Georgijev 7 golova. U petom kolu druge ligi Istok odbojkaški klub Pirot je na gostovanju u Vranju poraženo od istoimene ekipe sa 3-1 u setovima. Odbojkašice Pirota ostvarile su prvu pobedu u prvenstvu regionalne lige Timok, pošto su u subotu na gostovanju u Negotinu savladale ekipu Hajduk Veljka sa 3-0 u setovima. U organizaciji šah kluba Čast i Slava u Pirotu je u toku jak međunarodni šahovski turnir Pirot 2020. na kome učestvuju šahisti iz Srbije, Bugarske, Rusije i Severne Makedonije. Posle 5 odigranih kola u vođstvu je naš predstavnik Marko Ivanović sa 5 osvojenih poena. Drugi je Rus Dudin Gleb sa 3,5 poena, a treći velemajstor Aleksandar Delčev iz Bugarske sa 3 osvojena poena. Turnir se igra u 9 kola i traje do 4. novembra. U subotu je u Novom Sadu održano otvoreno državno prvenstvo u muškom C programu u organizaciji Gimnastičkog saveza Srbije. Ekipa gimnastičkog kluba Soko 2011. iz Pirota zauzela je drugo mesto u kategoriji starijih pionira. U ekipi su bili Janko Živković, Mihajlo Andonović i Milija Todorović. A u Kruševcu juče održano drugo kolo regiona Gimnastičkog saveza Srbije u Pionirskoj gimnastičkoj ligi u A programu. Naš klub predstavljalo je 9 takmičarki u različitim kategorijama. Najuspešnija je bila Dajana Živković u konkurenciji do 12 godina, koja je uspela da se domogne bronzane medalje.